Osnovni sud u Prištini proglasio je Nasera Keljmendija krivim samo za neovlašteno posjedovanje narkotika u cilju distribucije, za što ga je osudio na 6 godina zatvora. Oslobođen je po svim ostalim tačkama, uključujući i tačku za organizovani kriminal koja se povezuje sa ubistvom Ramiza Delalića. Presuda je izrečena nakon 3-godišnjeg suđenja i ispitivanja 80 svjedoka. Milan Rašeta. Svjedok ubistava i otac plaćenog ubice. Porodični album Najbolji je svjedok. Milanov sin Strahinja u društvu presuđenih ubica, narkodilera, pripadnika zloglasnih Pink Pantera. Ovo je posljednja fotografija Strahinje Rašete, nastala neposredno pred njegovu misterioznu pogibiju 2008. godine. Zvanično, stradao je prilikom pokušaja podmetanja eksploziva pod automobil svog prijatelja. Porodica misli da je ubijen. I zato su odlučili svjedočiti o ubistvima zloglasnog šabačkog klana, čijim je članovima već dokazano 5 ubistava. Strahinja Rašeta bio je najhladnokrvni ubica iz ove grupe. Klupko se počeo odmotavati i kotrljati ravno, rotirajući restoran sarajevskog hotela Radon Plaza. Ovdje je skovan plan ubistva Ramiza Delalića Ćele, piše u kosovskoj optužnici protiv Nasera Keljmendija. Priča počinje u proljeće 2006. godine, kada u Sarajevu eskalira sukob između dvije kriminalne skupine. Jednu predvodi Naser Keljmendi, drugu Ramiz Delalić Ćelo. Šejla Jugo Turković, dugogodišnja novinarka sarajevskog lista Dnevni Avaz i osoba bliska ljudima iz podzemlja, direktni je svjedok ovog sukoba. Sve započelo sukobom u Istanbulu kada sam ja radila intervju sa Ramizom Delalićem. Ne sjećam se tačno koja je to godina bila, imam u pasošu, radit ću vam i ustupit. Tada je došlo do sukoba između Gašija i drugih ljudi koji su bili uključeni u to. Nakon toga nazvao je Keljmendi Ramiza Delalića i rekao mu: poslaću ti kurde, ubit ćete za sat vremena. Sukob je nastavljen u Sarajevu. Tokom 2006. godine službe su zabilježile ovaj razgovor Ramiza Delalića Ćele i Keljmendijevog saradnika Almira Kukana. Samo mi se kaže, ali van grada, nemoj tu grad ima raje, doću, Allaha mi, obadno je mi djece. Nema potrebe za palet, nema veze. Neki što nema, što ti ono što čekuše, jel da ono, koliko što neki da ono tamo pobjegao se neđe, pa ja vas idem, onda ulazite u moju ulicu, u pola, nego ja sam sam ovcu bio, i ulazite 5 vas u moju ulicu. Mi te ko traži. Tražite, dobro ja znam da vi tražite. U tom periodu, Naser Keljmendi važi za jednog od najopasnijih narkodilera na Balkanu, koji je na neki način povezan sa brojnim ljudima iz politike i podzemlja. Prema saznanjima istražnih organa, među njegovim najprisnijim prijateljima u Bosni i Hercegovini su Fahrudin Radončić, vlasnik i utemeljitelj Dnevnog Avaza, Senad Šahinpašić Šaja, osoba bliska porodici Izetbegović, te Naser Orić, ratni komandant iz Srebrenice, Ekrem Lekić, biznismen i novinar. U iskazima svjedoka i optužnici protiv Keljmendija navedeno je da su Lekić, Radončić i Keljmendi imali sastanke na kojima je dogovorena likvidacija Delalića. Veza sa ubicama trebao je biti srbijanski mafijaš Ljubiša Buha Čume. Od Ljubiša su tražili određene ozbiljne ljude iz Srbije. Naglašeno je bilo baš da budu iz Srbije, koji bi izvršili određene likvidacije u Bosni. Na sastanku u Keljmendijevom Kazagrandelu, kojem je prisustvovala i Ivana Buha, Keljmendije saopćio Čumetu da moraju ubiti Ramiza Delalića. Nakon toga je Buha Ljubiša sazvao svoje prijatelje iz Šapca. Čume je našao u sljedeću Milano, što je zagrljen sa mnom.
našao njega i on je našao mog sina, normalno pobačao. Prema optužnici za plaćanje ubicama, Keljmendi, Radončić, Lekić, Uvorić, Muhamed Ali Gaši i Senad Šahinpašić Šaja skupili su oko 200.000 konvertibilnih maraka. A kome sam dao novac? U noći 27. juna 2007. godine krenuli su u akciju. Molim. Zula? Ja. Spavaš tako moje? Pa je lego, ko je? Aha, žuti. E, gdje si? Šta mi radiš? Ma evo se probudio. Je sublimo kjeda, jel? Koga? Ranida. Kad? U Boruli ga ima sat. Majke. Gdje su majke moje? Gdje? U Boruli ga pretrčom, valjda. Valjda Fred, kompletan šažijer sa svojom. Roki mi ga. Ja. Evo ja razmišljam onda da spi, da li tombole prozim, iskreno da ti kažem. Nije samo Muhamed Gaši bio zadovoljan. Dan nakon ubistva, Naser Keljmendi je stupio u kontakt sa Ljubišom Buhom Čumetom. Keljmendi mu se zahvalio, bio je vrlo zadovoljan momcima koje mu je on poslao dole. Baš je onako bio oduševljen kako su oni to uradili profesionalno i znam da je Ljubiša Buha tom prilikom, kada su završili tu likvidaciju, poklonio Sandokanu vozilo marke Audi blindirano iz naše kuće, iz naše dvorište, tačno. Na drugoj strani, nervoza. Lekić je bio van sebe. Ja mislim, taj dan 100 maraka na taksi potrošila idući od Avaza do MUP-a, jer je non stop čovjek mene trzao i govorio, molim te, idi do MUP-a i vidi, spominje li mene iko, molim te, idi do MUP-a i vidi da li mene iko spominje. Ja vas, samo javnost, i pitam svakoga, da li može čovjek toliko glup pit da to radi na javnom mjestu i da priča pred njom, ako ona s nekim drugim bila bliska, sa mnom nije nikad bila bliska, nekad nije popila nas samo kafu sa mnom. Zašto bi ja bio toliko slobodan pred nekim s kojim kafu nikad nisam pio da pričam o tako krupnim stvarima? Poslije ovog događaja, politika, mediji i podzemlje u Bosni i Hercegovini više nisu bili isti. Svi oni koji su svjedočili, istraživali ili podržavali istraživanje ovog zločina, našli su se na udaru ove grupe, koju je 2008. godine istraživao Interpol. Nedugo nakon toga, na naslovnici dnevnog Avaza, pojavila se vijest. Ljirin Bitići osumnjičen za ubistvo Ramiza Delalića Ćele. Potom na scenu stupa tužitelj Oleg Čavka, koji hapsi Muhameda Ali Gašija zbog sumnje da je sa Bitićijem organizirao ovo ubistvo. No, u presudi koju je izrekla tadašnja sutkinja, a danas tužiteljica Dalida Burzić, Muhamed Ali Gaši osuđen je za lihvarstvo, ali je oslobođen optužbi za organiziranje ubistva Ramiza Delalića Ćele. Mnoge činjenice vodile su istražitelje prema Naseru Keljmendiju i Fahrudinu Radončiću. I tada je visoki dužnosnik stranke Demokratske akcije, u to vrijeme ministar sigurnosti, dao izjavu da će lutka dovesti do Radončića. To je ono, mislim da je Sidik Ahmetović bio, a i sam tadašnji direktor SIP-e, gospodin Zubac, također. S obzirom na to da je SIP-a već pretresla objekte Nasera Keljmendija, grupa Fahrudina Radončića pribjegla je drugim metodama, opstruiranju istrage i procesa u predmetima Lutka 1 i 2. Vjerujte mi, ni jedan jedini dokaz, a ne dokaz, nego niti jedna jedina indicija niti je vodila prema Naseru Keljmendiju iz Lutke 1, niti prema gospodinu Radončiću. I to je ono što je, kako bi vam rekla, ostavlja jednu vrlo ružnu i zabrinjavajuću sliku. Međutim, nekoliko osoba iz predmeta Lutka 1 u direktnoj je vezi sa ubistvom Ramiza Delalića Ćele. Strahinja Rašeta. A da, pominje se Strahinja
To je tačno. Strahinja Rašeta se pominje kao izvršilac tog ubistva i nekih od ubistava, da, ali to je davno umrla osoba koja, da vam kažem, znate to, on ne bi mogao pravno, nije nikakva veza jer nije svjedok, znate, nije ni, on jeste izvršilac, ali pravno gledano nije neko koga možete saslušati, niti mislim da je u vezi s jednim od ovih predmeta davao iskaz. Da jeste, onda bi njegov iskaz mogao biti pročitan. To jeste, da, pominje se Rašeta. Nadalje, svjedokinja Ivana Buha pod zaštitom je MUP-a Srbije. Prijetili su joj zbog iskaza datog na okolnosti ubistva Ramiza Delalća. Da, imala sam pretnje i pritiske od Buha Ljubiše, pretio mi je sa Albancima, ako budem otišla na Kosovo da svedočim, da će me razvlačiti, silovati, ubiti, svašta. Ramiz Delalić, poznati po nadimku Ćelo, rođen je 15. februara 1963. godine. Bio je bosansko-hercegovački kriminalac i vojni zapovednik. Poznat je po kontroverznoj ulozi u događajima vezano za početak rata u Bosni i Hercegovini. 1. marta 1992. godine Delalić se nalazi u grupu naoružanih muslimana koja je napala srpske svatove u Sarajevu, pri čemu je ubijen Nikola Gardović, a ranjen srpski pravoslavni sveštenik Radenko Mirović. Incident koji se zbio u atmosferi pojačanih tenzija izazvanim održavanjem referenduma o nezavisnosti. Taj događaj predstavlja uvod u početak opsade Sarajeva, odnosno rata u Bosni i Hercegovini. Iako je protiv Delalića pokrenuta istraga, a on ubistvo nedugo potom priznao u intervju za televiziju Sarajevo, za njega nikada nije odgovarao. Razlog za to bilo je njegovo aktivno učešće u odbrani grada, za vrijeme koga je imenovan zamjenikom komandanta 9. brdske brigade, kao i to da je među muslimanskim stanovništvom uživao status heroja, ali za razliku od nekih drugih kriminalaca iskazivao potpunu vernost vladi na čelu sa Alijom Izetbegovićem. Proces je nekoliko puta pokretan, ali nikada nije dovršen. Delalić je godinama nakon rata ubijen u atentatu koji se obično pripisuje njegovim neprijateljima i suparnicima iz kriminalnog miljeja. Ubijen je Ramiz Delalić Ćelo, istorijska ličnost u Sarajevu. Sve vrijeme je bio kriminalac, ponekad je bio tajni agent, a ponekad i vojnik. Skončao je kao kriminalac, ali to je bio njegov izbor. Sarajevskim kafeđijama i trgovcima laknulo je, kao i policiji i pravosuđu. Ćelo Delalić bio je koloritna ličnost. Sandžaklija iz Priboja odrastao u Sarajevu, gdje je krenuo da se bavi svojim zanatom gangstera i reketaša. 1992. godine kvalifikovao se kao agent provokator, pa će kasnije, kao i toliki njemu slični, raditi kao kriminalac i kao poverljivo lice vlasti Bosne i Hercegovine i kao prijatelj svojih kriminalnih ortaka iz bivše Jugoslavije. Ćelo Delalić ubijen je u dvorištu kuće u kojoj je bio iznajmio stan, plašeći se, kako vidimo, za svoju sigurnost. Sarajevski policajac rekao je da je ubistvo izvršeno veoma stručno, sa minimalnim tragovima na licu mesta. Ćelo je pogođen sa dobro grupisanih nekoliko metaka i dok se komšiluk snašao, počinilac je već nestao. Naime, Ćelo se žali u posljednje vrijeme da je imao neprilike sa albanskom mafijom u Sarajevu, pa se operativnim radom na terenu došlo do gospodina Bitićija, koji je mogao da nešto zna o tome. Priroda pomenutih neprilika može se naslutiti. Ćelo je navikao da reketira kafeđe i ostale samostalne zanatlije, kao i da se ugrađuju razne poslove. Albanci to nekako ne vole. Takvi problemi u načelu rješavaju tako što se unajmi neko spolja da obavi posao, a lokalni ugledni građani za to vrijeme imaju neoboriva alibi. Ćelo se sa druge strane više nije kotirao u Sarajevu kao nekada. Posle niza incidenata ostao je bez oružja, a policija na njega bila jako ljuta.
Poslednjeg dana pre svog ubistva Ćelo se obezobrazio i počeo da prelazi granice. Jednom prilikom pretukao je saobraćajca koji ga je zaustavio zbog prekršaja. Policajci su pobesnili, a Ćelo se sklonio u svoju vikendicu na Jablaničkom jezeru. Trebalo je neko da ga uhapsi, ali policajci nisu hteli. Prijavio se jedan ozbiljan inspektor koji je odbio interventnu ekipu specijalaca i poveo sa sobom samo jednog kolegu. Kada su stigli, Ćelo je izašao iz kuće držeći rođenu sestru na nišanu pištolja i preteći kako će ubiti ako ne odu. Inspektor nije pao na blef, iako je sestra kukala. Na kraju se Ćelo slomio, bacio oružje i počeo da kuka. Naravno, pritvoren je. Ali je izašao s kaucijom od 300.000 maraka. Posle ovog incidenta, on odlazi u Tursku, gde stupa u dodir sa Dušanom Spasojevićem i Miloradom Ulemekom Legije, sa molbom da im učini kolegijalnu prijateljsku uslugu na bazi ugovora, da locira i ubije izvesnom Ljubišu Vuku zvanog Čume, koji se krije u Istanbulu. Čume je opazio Ćelu. Znao je da će ga ovaj pre ili kasnije locirati. Zatim je pobegao u Ankaru i upao u ambasadu Jugoslavije, tražeći pomoć. Ćelo je ubijen leta 2007. godine u Klasičnoj sa Čakošima. Ubile su ga zvanično nepoznate osobe, a tužilaštvo Bosne i Hercegovine još uvijek vodi istragu organizaciju sprovođenja ubistva. Brojne su osobe sumnjičene da su povukle obarač automatskog pištolja iz kojeg je Ćelo upucan. Najčešće se spominju dva imena, Strahinja Rašeta i Milan Mitić. Rašeta je kasnije poginuo kada je pokušavao da postavi eksploziv ispod Mitićevog vozila. Informaciju o nalogodavcu navodi se ime Naser Kermendi. Svoju karijeru u podzemlju Ćelo je izgradio na relaciji Sarajevo-Pribor-Milano. U Sarajevo se doselio 1985. godine nakon što je odslužio vojni rok u Tuzli. Spominje se da je pobegao iz nemačkog zatvora gde je navodno ležao zbog ubistva. Rat je dočekao sa debelim dosijeom, a prema nekim izvorima, pre na proleće 1992. godine, obučen je u Hrvatskoj, u kampu za specijalnu vojnu obuku koju je vodio Nijez Batnik. O ubistvu momka na dan svog venčanja rekao je sledeće. Videli smo tu kolonu koja je pošla pored Miljacke. Tek smo ustali iz kafića i pošli prema čarši da vidimo jer smo čuli da se nešto događa. Hteli smo da vidimo i mi to. Došli smo na parkiralište gde se zaustavila kolona svatova. Oni su izašli i odmah počeli sa pesmama, neki su zastave njihove srpske izvadili iz auta i počeli da mašu njima. Mi smo tog momenta stali ispred njih i pitali ih gde idu i rekli im da ovo nije Srbija, da je ovo Sarajevo, da je ovo čarši. Mi smo onda skočili. Ja i drug suac skočili smo na ove momke koji su držali zastave u rukama, istrgli smo im zastave iz ruku i tada je nastao jedan haos. Ćelo je bio jako konfliktna ličnost. Još jedno ime koje se pominje da je bio s njim u sukobu jeste Muhamed Ali Gaši, koji je uhapšen, optužen i osuđen i koji bi trebao da izađe iz zatvora 2027. godine. Prvo je Ali Gaši optužio Delalića da mu je u ratu opljačkao kuću i da je naručio nekoliko bombaških napada na njega. Pa su se sreli u Istanbulu, žestoko posvađali, a Gašiju su potom javili da mu je ponovo bačena bomba na kuću. Ćelo je ubijen u Klasičnoj sa Čekušem, na mestu gde se skrivao zbog informacije koje je dobio da ga čeka likvidacija. Primio je poziv na mobilni nakon kojeg je otišao iz zgrade. Prema tvrdnjama jednog izvora, ispod stepeniča ga je čekao ubica, a saučesnik je stajao preko puta. Delalić je izašao ispred zgrade, saučesnik je zviznuo. On se okrenuo, a onda ispod stepenice izašao ubica koji iz automatskog pištolja ispucao 5 metaka u Ćelo. Navodno je Ćelo, nakon što je primio nekoliko metaka i dalje bio živ, pa se ubica približio i spalio 6. smrtonosni metak. Doći sam pa me ti zove. Dobro. A, evo imaš telefon. Slobodno, u svaka doba. Zaklo sam se Allahom i u svoje dvoje djece. Gdje mi kažete, tu ću doći. Ja imam obraz, imam riječ.
samo mi zakražite, ali van grada, nemoj tu grad ima raje i doću Allaha mi i oba dvoje mi djece. Nema potrebe za maletu, nema veze. Neki to nema, što ti ono što čekuše, jel da ono, koliko što neki da ono tamo pobjegao se neđe, pa ja vas vidim, onda ulazite u moju ulicu, bola, nego ja sam sam ovcu dio. Vi ulazite pet vas u moju ulicu. Tebe ne traži, ni te ko traži, ni... Tražite, dobro ja znam da vi tražite. Pa se onda drugi put prođete dolje, pa skrenute tamo kod... Ni za vama, vi skrenute tamo prema onoj svačanoj, tamo ono, kako zvona, Palma. Ne morate to raditi, razumijem. Ja svaki korak znam, to... samo me zvonite. Dođi, Ramize, tu da neko nevin pogune, hvala. Hvala, ima... Neko informacije daje. Ne. Nemoj tako, nisam ja pravi. Samo ti mene, burazeru, zovni, ti i svi koliko vas ima, sam ću doći, niko mi ne treba, pa da se porukamo. Bolan ima nevini ovdje ljudi, razumiješ, finini, nečije će djece poginuti, razumiješ, jer vi ste budale, vi rokate svuđi na svakom mjestu, ja nisam budala vam. Neće niko da pogine. Samo me zovnite i dođe, dogovoreno? Dogovoreno. U svaka doba, pazi, zato sam se Allahom i djecom. Gdje god, naliva do šumu, samo me zonti ja doći. Sam, nikom ne treba.